Višnjićevo je juče bilo domaćin prvenstva Vojvodine u mini kajaku. Na jednoj od najvećih ovogodišnjih sportskih manifestacija u Šidskoj opštini učestvovalo je blizu 300 najmlađih kajakaša iz naše pokrajine. Izvanredno pripremljena staza na reci Bosut i odlične vremenske prilike omogućile su najmlađim kajakašima da pokažu svu lepotu ovog sporta. Višnjićevo je kao domaćin već više puta pokazalo da je pravi domaćin, staza je izvanredna, takmičari zadovoljni, nadamo se mnogo dobrih i sportskih uspeha će imati ovdje takmičari. Ova deca će sigurno kad tad za godinu dve, oni će dospjeti do reprezentacije, tako da ćemo tamo vidjeti. Ako nastave s ovim radom kao sada, ja mislim da će oni uspjeti da dostignu ove naše reprezentativce što imamo sad. Kajakanu Savez Vojvodine svake godine raspisuje konkurs. Probamo što više ekipa, imamo 17 klubova na teritoriji Vojvodine. Probamo što više takmičara i ekipa da uključimo u ovaj rad, tako da organizujemo mini kajak ligu, organizujemo prvenstvo Vojvodine na raznim mestima da bi što više popularizacija bila tog kajakaškog sporta. Normalno, shodno svojim mogućnostima, Kajakanu Savez Vojvodine i pomaže klubovima tako što nabavljamo rekvizite, opremu za klubove koje svake godine delimo na kraju godine. Mladi kajakaši iz Višnjićeva ove godine postižu sjajne rezultate u mini kajaku. Ekipa koju predvodi trener Zorica Stojanović uglavnom je sastavljena od dečaka i djevojčica najmanjeg uzrasta koji iz takmičenja u takmičenje postižu sve bolje rezultate. Bilo je tako i na ovogodišnjem prvenstvu Vojvodine gdje su mališani iz Višnjićeva osvojili 7 medalja. S obzirom da sam na prvom kolu mini kajak i Pionirske lige Srbije bila treća, na drugoj sam bila prva, na trećoj prva i na četvrtoj druga. Nadam se da osvojim medalju sad na ovom takmičenju i na državnom prvenstvu. S obzirom na to da smo na četvrtom kolu mini kajak lige Srbije u Bečeju bile prve u četvercu, očekujemo naravno da ponovimo taj uspeh. U jednosedu sam bila treća, a tu očekujem da se popravim. S obzirom da je ovo naš teren, naša voda, mislim da bi trebalo da bar, ako ne popravimo, da bar ponovimo rezultate sa prethodnih takmičenja. Sljedeću proveru kajakaši iz Višnjićeva će imati u subotu 10. avgusta, kada će nastupiti na prvenstvu Srbije u mini kajaku, koje će se održati u Bačkoj Palanci.